junak sa junacima. Junak gospod zvezbira junake, sve koji može veru održati, veran Bogu do smrti ostati, i koji može muku pretrpeti, da očuva dušu Bogodanu, da očuva veru hristijansku, kada uđe u gradinu rajsku, gde je carstvo gospoda junaka. Blagodarnost Bogu uznoseći, mukama se svojim ponoseći, i koj može drugom oprostiti, i u vredu primit ka pohvalu, da očuva dušu Bogodanu, da očuva veru hristijansku, kada uđe u gradinu rajsku, gde je carstvo gospoda junaka. Još koj može drugog naučiti, s grešnog puta pravdi povratiti, sa žalostnom dušom žalostivan, i koj može biti milostivan, da očuva dušu Bogodanu, da očuva veru hristijansku, kada uđe u gradinu rajsku, gde je carstvo gospoda junaka. Radosti se tuđoj radovati, a sa plačnim srcem zaplakati, i koj može uzdržati sebe od zlog dela reči i pomisli, da očuva dušu Bogodanu, da očuva veru hristijansku, kada uđe u gradinu rajsku, gde je carstvo gospoda junaka, gde je carstvo gospoda junaka.